Dobar dan i dobrodošli na jednu izvanrednu temu. Tema je prijava inozemnih dohodaka za građane Republike Hrvatske koji rade i privređuju u Njemačkoj. Budući da se u medijima nalaze svakakvi natpisi da ćemo treba plaćati porez, da ćemo plaćati kazne, ja sam odlučio ipak kontaktirati poreznu upravu osobno i obavio sam jedan intervju sa gospodinom koji je pročelnik u Splitsko-dalmatinskoj županiji porezne uprave. Ostanite znatiželjni. Pretplatite se obavezno na kanal, budući da ću napraviti još jedan video objašnjavati korak po korak kako nešto trebate napraviti, kako prijaviti zapravo inozemni dohodak i poslušajte što pročelnik Splitsko-dalmatinske županije ima za reći. Dobar dan i dobrodošli, evo danas se nalazimo sa gospodinom Ivicom Kusićem koji je pročelnik regionalnog ureda porezne uprave Splitsko-dalmatinske županije. Baš zbog ovih svih medijskih natpisa koji se tiču dobrovoljnih inozemnih prijava, odlučio sam kontaktirati gospodina Kusića i povezao nas je gospodin Rade Popadić. Hvala puno Dalmaciji danas na ovome. Dobar dan gospodine Kusiću. Dobar dan vama i pozdrav svim čitateljima i gledalcima projekta Njemačka. Super. Gospodine Kusiću, hvala vam puno što ste odvojili vremena za nas. Volio bih samo proći određene nedoumice koje se tiču Hrvata u Njemačkoj. Pa evo, krenut ćemo brzo i efikasno. Gospodin Kusić i ja smo već pričali o svemu. Možete nam objasniti zapravo ko bi sve trebao prijaviti dobrovoljnu prijavu inozemnih primitaka? Znači pričamo sad o čitateljima projekta Njemačka koji se nalaze u Njemačkoj i žive i rade u Njemačkoj. Svakako i vaši čitatelji su pogledali stranice službene porezne uprave gdje je jasno naglašeno da svi rezidenti Republike Hrvatske su sukladno Zakonu o porezu na dohodak obvezni prijaviti svoju nadležnu ispostavu porezne uprave dohodak ostvaren iz inozemstva. Nadležnost upravo utvrđuju prema svojoj rezidentnosti. Što se tiče Njemačke, mi imamo s njima potpisan sa Njemačkom imamo potpisan ugovor o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja koji u velikoj mjeri definira i regulira, odnosno daje neki tretman svim vašim čitateljima na koji način bi se trebali ponašati. Znači, kad promatramo Njemačku kao porezni sustav, s njima imamo sklopljen dogovor o izuzimanju porezne obveze u slučaju rezidentnosti. Znači, ukoliko je njemačka porezna uprava na pravilan način obračunala porez koji je potreban platiti po vašem primitku u Njemačkoj, svakom našem rezidentu. Praktički sve informacije za dobrovoljnu prijavu su objavljene na našim mrežnim stranicama, u dijelovnih obrazaca pa dobrovoljna prijava i na dohodaka, mislim da je na primitak, a to je sada trenutno provarna ljestvica, tako da ne mogu pogriješiti. A svi građani koji dobrovoljno prijave primitke iz prijašnjih godina neće biti sankcionirani prekršajnim kaznama i svakako se neće zaračunavati zatezne kamate radi propuštanja roka prijave, a pri njihovom porezivanju, bez obzira na razdoblje, su se primijenili trenutno važeći propisi. Određeni, ako vaši građani, odnosno čitatelji iz dijaspore Hrvatske, znači imaju dohodak koji ostvaruju od nesamostalnog rada u Republici Njemačkoj, oni nemaju obvezu plaćanja pod ovim uvjetima kojima sam rekao, naši su rezidenti, ali imaju obvezu prijave putem upravo ove dobrovoljne prijave i kasnije putem prijave INO-DOH za svaku prethodnu godinu u kojoj je dohodak ostvaren. Znači, to je prijava pa služi upis podataka u registar poreznih obveznika Republike Hrvatske ako ne rezultira nikakvom poreznom obvezom. Praktički po posebnim propisima, odnosno ugovorima o suradnji koje smo sklopili između ostalih i sa Njemačkom, umirovljenici uopće nemaju niti tu obavezu. Znači, nego sve podatke o mirovinama iz Republike Njemačke mi ostvarujemo, odnosno crpimo iz automatske razmjene svih podataka poreznih sa njemačkom poreznom upravom. Aha, znači, kako sam ja shvatio, uglavnom ovaj strah naših ljudi koji se nalaze u Njemačkoj i općenito u dijaspori nije da će ih se duplo oporezivati, znači Hrvatska neće duplo oporezivati, jer to ne može zato što međunarodno pravo je jače od pravo tuzemnog prava. Oni isključuju sve domicilne zakone i kako i opći porezni zakon, tako i
posebno zakon, u ovom slučaju zakon o porezu na dohodak. Da, znači zapravo ova cijela akcija koja se sad događa i ova fama oko prijave inozemnih dohodaka je, koliko sam ja shvatio od gospodina Kusića, samo da bi se registar poreznih obveznika prilagodio stvarnome stanju, budući da Hrvatska... Up to date, prilagodili podatke, odnosno upisali podatke koji su trenutno važeći. Da. O našim rezidentima. U slučaju da nisu naši rezidenti, onda nemamo niti obavezu, niti pravo, niti pravo. A sad baš što se tiče rezidenata, htio sam samo pitat da pojasnimo, znači jednostavno, postoji određeni obrazac TI koji se u Poreznoj upravi može preuzeti. Ja ću vam isto tako na svome tekstu ostaviti određene linkove koji se tiču Porezne uprave. Taj obrazac TI zapravo sa njim možete odrediti, možete promijeniti sebe iz rezidenta u nerezidenta. I tu postoje određena pravila koja naše ljude zbunjuju. Sad, ovako, Porezna uprava nije, nažalost, i to nema veze ni sa gospodinom Kusićem, ni sa određenim pojedincima, Porezna uprava, nažalost, još uvijek nije automatizirala proces da kad se neko odjavi iz policije privremeno ili trajno, da je automatski odjavljen kao rezident u Hrvatskoj. Zbog toga postoji obrazac rezidentnosti u kojem vi dokazujete da niste rezident Republike Hrvatske više. I sad, gospodine Kusiću, sad ću ja proći kako to izgleda i samo mi recite ovako iz vaše perspektive. Znači, prema poreznom tumačenju, rezidenti u Hrvatskoj se utvrđuju prema smjernicama Europske unije. Znači, prvo, utvrđivanje gdje ima uže osobne i gospodarske odnose. Ako se tu ne može nešto procijeniti, onda ide uobičajeno boravište. I sad baš smo razgovarali o tome, ako uobičajeno boravište je zapravo ovdje u Njemačkoj dobijete Meldebescheinigung, znači potvrdu o prebivalištu ili boravištu, budući da Njemačka nema sličnu stvar kao Hrvatska. To je jako teško zapravo osporiti, jel tako? Imate, znači, ako imate potvrdu službenog njemačkog tijela, zna se gdje vam je uobičajeno boravište, jel tako? Tako. Pa samo prvo tu famu na rezidentnosti, znači TI je propisani obrazac koji možete skinuti, ja mislim, imate ga, ne trebate samo na našim stranicama, u slučaju da bilo koji porezni obveznik rezident Republike Hrvatske želi ili obrnuto želi promijeniti državu rezidentnosti. Morate pri promjeni prebivališta, Porezna uprava neće automatizmom proslijediti podatke, nego morate obavezno vašu volju iskazati na tom obrascu gdje će se dokazni postupak po pravilima struke provesti. Znači u ovom slučaju što je i kolega domaćin rekao, ako postoji dokazna primjenjivost, znači dokazana stvar da ste vi zapravo rezident Republike Njemačke, onda u tom slučaju će se svakako to uvažiti u tom postupku i rezidentno će se u rekordnom roku i utvrditi. Odlično, znači laički objašnjeno ta rezidentnost. Da, znači laički objašnjeno ta rezidentnost zapravo uopće nije toliko komplicirana, nego eto tako je pravo i malo je teško shvatiti te zapravo cijele procese. Bitno je znači imati taj Meldebescheinigung, potvrdu o prebivalištu. Sad, opet ne možemo pričati iz moje interpretacije, budući da je pravo malo komplicirano, iz moje interpretacije potvrda o prebivalištu je dovoljno da se dokaže gdje se nalazi gdje je uobičajeno boravište. I sad još neke druge dvije stvari, ako imate uobičajeno boravište u obe države ili u nijednoj, onda se gleda po državljanstvu, ako imate i dva državljanstva ili nijedno, onda tu dolazimo već do kompliciranih stvari koje ja mislim ima samo jedna do dvije osobe naravno, svakako ćete vi na tom checkboardu koji ćete ostaviti za vaše čitatelje spomenuti adrese rukovodećih službenika Porezne uprave po nadležnosti i poreznom ustroju u područnim uredima i mogu se, to su i bili građani rezidentni Republike Hrvatske ili Njemačke unutar EU, se mogu javiti u svakom trenutku sa bilo kakvim upitom i mi ćemo pokušati šta u boljem obliku i što skorijem vremenu odgovoriti. Može, eto znači gospodin Kusić je meni rekao prije ovoga razgovora, drago možeš slobodno ostaviti moj kontakt, e-mail, ja ću slobodno sa svima razgovarati.
ali smo se na kraju dogovorili da svako ima svoje područne urede u Republici Hrvatskoj, tako da ćemo na checklisti koju sam vam ostavio dolje u opisu videa, a isto tako na tekstu, imate u checklisti doslovno e-mail svakoga rukovoditelja za određeno područje. Gospodin Kusić je odgovoran, na primjer, za moje područje i stvarno, ako mi god što treba, ja se mogu lijepo njega kontaktirati. Sad samo da završimo sa još jednom stvari, da razbijemo tu cijelu famu koja se stvorila u medijskom prostoru. Kažu, postoje određeni rokovi dokad se treba poslat dobrovoljna prijava za inozemni dohodak. Znači, ne možemo sad trenutno pričati o rokovima zato što rokovi još nisu službeno potvrđeni. Iz moje interpretacije mislim da je to kraj 2. mjeseca ili sredina 3. Znači, ajmo reći da se nalazi u tom vremenskom intervalu. Bitno je samo naglasiti, i to će gospodin Kusić potvrditi, bitno je samo naglasiti da kad šaljete dobrovoljnu prijavu, znači nije toliko bitno da to bude skroz točno. Vi stavite, ako nemate, na primjer, potvrdu od poslodavca. Ja nisam, na primjer, dobio za 2019. godinu potvrdu od poslodavca. Napišite, nemam potvrdu od poslodavca, poslaću u najkraćem mogućem roku. Evo, možete li, gospodine Kujiću, reći kako gledate na takve situacije kad, na primjer, ja pošaljem za 4 godine dobrovoljne inozemne dohotke i da ja za 1 godinu nemam potvrdu od poslodavca. Kako vi gledate na to kao porezna uprava? Što se tiče roka za dobrovoljnu prijavu, moram reći sve što mogu reći u ovom trenutku je da danas vrijedi. Da li će sutra vrijediti, ne znam. Svakakva su nagađanja, svakako porezno tijelo radi jedan ustupak i u interesu mu je da šta točnije i šta pravovremenije, ali u razumno određenom roku svi naši rezidenti koji rade izvan Republike Hrvatske da imaju praktički jednu poštenu šansu da ostvare sva svoja prava u ovom postupku. Što se tiče tih tehničkih problema, poput nedostajanja isplata primicima i tako dalje, ja sam mišljenja tu, a mislim da i kolege sve dijele moje mišljenje, da je najbitnije obavijesti pravovremeno porezno tijelo. Znači, bilo sada u ovom dobrovoljnom postupku, bilo i dogodine kad budemo radili 2023. do 31. siječnja za 2022. godinu, ukoliko nemate sve podatke od svih vaših isplatitelja inozemnog dohotka, dovoljno po meni izvršiti prijavu ili sa praznom prijavom, ne možete tu faliti, ali sa napomenom da imate problema, odnosno da ne možete doći u posjed legitimne prijave izdane od strane vašeg poslodavca, onda ćemo taj problem rješavati po koraku, naravno bez zateznih kamata, bez propuštanja jednog roka. Odlično, hvala vam puno. Znači, mislim da bi mogli zaključiti onda da jednostavno pod broj 1 šta nam je čini, znači meni i svima nama iz Hrvatske koji pratimo projekt Njemačka i zapravo svim ostalima, prvo što nam je bitno prijaviti inozemne dohotke, a onda drugo, kad već nismo odredili jesmo li rezidentni ili ne, to je znači sekundarno. Primarno prijavimo inozemne dohotke, kad to riješimo, onda se poslije vatamo drugih stvari, to su zapravo određivanje rezidentnosti. Tako smo jednostavno riješili problem, nećemo imati nikakve pravne posljedice, inozemni dohodci se prijave čisto da se ima uvid, informacija da se u Njemačkoj radi, oporezivati nas se neće zbog zakona međunarodnog pravila o izuzimanju dvostrukog oporezivanja. I to bi zapravo, mislim da bi to bio zaključak. Gospodine Kusić, bili dodali možda još nešto? Eto, za svakako nema potrebe, ipak smo u stoljeću koje je uzelo jedan elektronički zamah i u zadnje vrijeme osim porezne i portala ništa, nudimo i mobilnu aplikaciju za mobilne uređaje koja je za sada dostupna samo na Android uređajima, vjerujem da će uskoro biti dostupna na iPhone uređajima, preko koje praktički možete koristiti sve usluge e-porezne i dosadašnjih servisa porezne uprave, a i šire, znači možete gledati, znači možete imati u svakom trenutku pregled vaše knjigovodstvene kartice, možete imati povijest svih vaših obrazaca, svake komunikacije sa poreznom upravom, a naravno ostavili smo vam i mogućnost da prijavite i porezne prekršaje, tako da usredno molim u stvaranju što pravednijeg sustava da obratite na tu komponentu pažnju. Eto, ništa više, toliko od mene. Odlično, hvala. I hvala vama na prilici da pokušamo ljudima pomoći.
Eto, hvala, zahvaljujemo puno gospodinu Kusiću, zahvaljujemo isto tako i Radi Popadiću, uredniku Dalmacije danas, koji nam je omogućio da se jednostavno porazgovaramo o ovome, jer ipak ovo je tema koja bi se više trebala ticati ljudi u dijaspori i zato smatram da je portal Projekt Njemačka zapravo jako relevantan za ovo. Eto, gospodine Kusiću, hvala vam puno. Ako budemo imali još kakvih problema, mislim da ste nam vi na raspolaganju, kao i ostali. Eto ga, to je to. Hvala vam puno i ja ću vam u idućem videu jednostavno pokazati kako funkcionira ispunjavanje obrasca TI i kako funkcionira ispunjavanje dobrovoljnih inozemnih dohodaka. Hvala vam, gospodine Kusić. Živjeli i svako dobro. Eto, to je bilo to. Hvala gospodinu Kusiću još jednom. Pomogao nam je puno, a sada što vam ne činiti? Ako se već niste pretplatili na kanal, pretplatite se na kanal dolje, zato što ćete dobiti onda obavijest kada izađe drugi video gdje vam objašnjavam kako inozemne dohotke prijaviti. Pod broj 2, otiđite isto tako na tekst koji sam napisao o inozemnim dohodcima i tu možete besplatno preuzeti vašu checklistu koja će vam biti potrebna za prijavu inozemnih dohodaka. Znači dvije stvari, pretplatite se na kanal i pod broj 2, preuzmite besplatnu checklistu koja se nalazi u tekstu dolje na stranici Projekta Njemačka. Sutra ili prekosutra će izaći novi video u kojem ću vam objasniti korak po korak kako se što radi. Ostanite znati, željni, hvala vam puno.